Učešće osnovaca deo je programa slobodne nastavne aktivnosti, planinarstvo i boravak u prirodi, objašnjava profesor Mladen Tošev. Iz srednje škole akciji su se priključili članovi studija za kompjutersku animaciju i film Mika Đorđević. Pošumljavanje je, dodaje Tošev, realizovano zahvaljujući dugogodišnjoj saradnji vruskih obrazovnih ustanova sa javnim preduzećem Skijališta Srbije. Na poziv Skijališta učenici su učestvovali u pošumljavanju kopaonika, što je takođe vrlo bitno jer daje treću dimenziju celoj ovoj priči, a to je saradnja sa lokalnom i širom zajednicom, a znamo da nam skijalište svake godine obezbeđuje besplatno skijanje za učenike i srednje i osnovne škole. Sadili su smrču, posadili su preko 1000 sadnica smrče, vredno su radili, ukupno je bilo oko 25 učenika. Ono što je bitno da kažem, to je upravo jedan topao doček od strane skijališta i saradnja sa njima koja se ostvaruje evo već drugu godinu za redom. Mi učestvujemo u tom pošumljavanju i sa njima imamo zaista kvalitetnu saradnju. Osim pošumljavanja, ovom prilikom realizovane su i edukativna radionica i pešačka tura do svetilišta Metođe. Posle toga izvedena je edukativna radionica snimanje dronom. Dakle, svi učenici su snimali dronom u jednom prekrasnom ambijentu i na kraju smo izveli jednu planinarsku akciju, pešačku turu do svetilišta Metođe. Išli smo malo nekim, rekao bih, neutabanim stazama, stazama kojima se ređe ide. Vraćali smo se, znači, ne glavnim putem, nego kroz šumu, tako da su učenici osetili čar planinarenja. Za učesnike akcije ovo je bilo neponovljivo iskustvo. Ja sam Ina Zdravić, učestvovala sam u planinarenju 14. oktobra zato što smatram da je veoma bitno podizanje ekološke svesti i negovanje zdravog života. Ja sam Teodora Zdravić, također sam učestvovala u pošumljavanju kopaonika i mislim da je to veoma značajno zato što danas ljudi sve imaju manju svest o tome da treba čuvamo prirodu. Kroz rad u prirodi smo naučili i takođe i da upravljamo dronom. Učešće bruskih đaka u ovakvim akcijama, ističe Tošev, rezultat je dugogodišnjeg rada planinarsko-skijaške sekcije, a cilj je ukazivanje na značaj negovanja zdravih stilova života i jačanje ekološke svesti.